Patice, vidi kako ovi sisaju ovdje, patice. Aha. Beže da vidimo ovaj konja. Jer kad isuše palamar, onda može da skoči na tebe. Ovo mirili se. Pa da te ne ugrize. Pa konj. Nema siksu, a? 2, 4, 6, 8, Što te tu gledaš? 8, 9, koliko imam pičku. Tamo ne može da ti izgledeš koliko. Vidi ono brown. Vidi ono brown kako je. Gdje si konje? Konje, skloni se da vidim čoveka. Ovo vidim mudo. Da je patice. Da vidiš mudo patice. Ovo ne možda prebrojiš. Ovo patice, vidi ga. A? Malo ga izvukao patice. Komu se sviđa? Nemoj ga mazio. Bež mu ljudi da ga